Odbornici Skupštine grada usvojili su predlog rebalansa budžeta. Izmenama u budžetu preraspodelilo se oko 3 milijarde dinara neupotrošenih sredstava iz prošle godine. U gradskoj kasi će se nakon rebalansa budžeta naći skoro 28 milijardi dinara, što implicira da je gradska kasa veća za oko 14%. Najveće izdvajanje planira su za javna preduzeća kao i za osnovne i srednje škole. Izmenama u budžetu predviđeno je i veliki deo sredstava za izgradnju muzičko-baletske škole u Novom Sadu, kao i za izgradnju novog drumskog železničkog mosta na mestu Starog Žeželjevog, te izgradnju nove zgrade Radio Televizije Vojvodine na Mišeluku. Budžet će biti rekordni, ići ćemo na 27 milijardi 877 miliona dinara da zaokružim, odnosno 13,9% veći budžet u odnosu na početni budžet za 2018. godinu, onaj budžet koji smo predlagali krajem 2017. odnosno u decembru 2017. godine. Raspoređuje se nešto više od 3 milijarde dinara u budžetu, što neutrošenih sredstava iz prošle godine, što nešto više ostvarenih prihoda ostvarenih, odnosno realizovanih u ovoj godini, znači da je bolja i realizacija prihodovne strane u 2018. u tekućoj godini u odnosu na ono što smo projektovali. I sama struktura budžeta će pokazati da se vodi računa da je on i razvojni, ali istovremeno i socijalno odgovorni budžet. 35,5% ili 9 milijardi 830 miliona dinara je opredeljeno za kapitalne projekte u budžetu grada Novog Sada. Znači, to su kapitalni projekti grada, da li je to komunalna infrastruktura, saobraćajnice, rasveta, da li je to obrazovanje, predškolsko, osnovno i srednjoškolsko obrazovanje, predškolske ustanove, zdravstvena zaštita, socijalna zaštita, sve ono što grad finansira i u kapitalnim projektima, kapitalno opremanje javno-komunalnih preduzeća, jačanje njihovog potencijala infrastrukture da budu operativniji i ekonomičniji, predstavlja jedan ozbiljan iznos, odnosno jeste jedno ozbiljno ulaganje iz budžeta grada Novog Sada. Novosadska opozicija nije podržala predlog rebalansa budžeta, uglavnom zbog neslaganja zbog količine sredstava namenjenih kapitalnim investicijama. Mi srpski radikali smo mišljenja da predloženi rebalans neće doneti ništa epohalno, ništa kapitalno novo, što već nismo imali prilike da vidimo u poslednjih nekoliko godina. Situacija se ponavlja iz godine u godinu i mi imamo zaista jedne vrlo loše, neuspešne bilanse na kraju svake kalendarske godine. Odbornici su dali saglasnost na ugovor o javno-privatnom partnerstvu u javno-komunalnom preduzeću Stan. Sklopit će se ugovor sa grupom firmi okupljenih oko litvanskog Sivinitija, koji je ranije bio zainteresovan za ulazak u Stan. Svakako jedna od strateških odluka, hrabra odluka, dobra odluka, odluka koja daje jedina realan plan izlaska iz krize u kojoj je KP Stan upao poslednjih 10 i više godina i konkretan predlog kako da se sačuva najveći broj radnih mesta i kako da ovo javno komunalno preduzeće radi. Video sam i čuo kritike, nisam razumeo šta je kontraargument i šta treba raditi, posebno nisam video i pročitao, mislim da bi to bilo korektno, ne samo prema zaposlenima u JKP Stanu, nego i prema građanima Novog Sada, da oni koji su mi ostavili dug u JKP Stanu od preko 800 miliona dinara, kažu kako su to uspeli. Na sednici Skupštine grada Novog Sada usvojeni su i brojni predlozi koji se odnose na usklađivanje planova javnih preduzeća i ustanova sa izmenama u budžetu, kao i veliki broj urbanističkih planova.